bio uvozina. Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija BH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. BH Telekom. Moja priča. Dobro večer, gledate emisiju Crno i bijelo u kojoj donosimo. Za Tuzlanski kanton neprihvatljiv nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca Federacije Bosne i Hercegovine. Hoće li poskupljenje električne energije ugroziti radna mjesta? Nakon 50 godina obnovljen spomen dom Husinska buna. U toku književni susreti Kum Granosans. Što bi uvozina? Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija BH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. BH Telekom. Moja priča. Broj vakcinisanih u Federaciji Bosne i Hercegovine još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou. Najmanje jednom dozom vakcinisano je tek oko 30% stanovništva. Podaci su Federalnog ministarstva zdravstva. Pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez ispravnom smatra preporuku da uposleni u sektorima od društvenog interesa moraju biti vakcinisani, posebno zdravstveni radnici. Istakao je da u narednom periodu treba razmišljati i o mjerama koje podrazumijevaju pokazivanje potvrde o vakcinaciji ili negativnog testa prilikom ulaska na skupove s obzirom na nizak postotak vakcinisanih. Neko ko radi u zdravstvenom sistemu, prvo pitanje je kako neko može raditi u zdravstvenom sistemu da nema razvijenu svijest o vakcinaciji, a znamo svi da je vakcina najveći znanstveni izum u medicinskoj znanosti. Prema tome, vrlo je diskutabilno koji to nama ljudi, sa kakvom edukacijom trebaju da rade. Naravno, ima određen broj ljudi koji ne mogu primiti vakcinu i to je jasno. Međutim, ovi svi koji trebali bi primiti vakcinu ili da imaju testove. To nije ništa novo u odnosu na evropske prakse i evropske države. Prema tome, ako mene pitate osobni stav, ja bi uvijek podržao da ljudi koji rade sa pacijentima, ako tražimo pacijentima prije ulaska u bolnicu, da su testirani. Recite mi razlog zašto jedan medicinski radnik koji radi na odjelima sa 50-100 ljudi ne bi bio vakcinisan, nego da strepi da li će se prenijeti zaraza. Prema tome smatram apsolutno da je ta preporuka dobrodošla. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 97 novozaraženih koronavirusom od testirana 363 uzorka. U Tuzli je registrovano 37 novozaraženih, u Gračanici 18, u Živinicama 11. Po 9 novozaraženih je u Kalesi i Srebreniku, 4 u Lukavcu, 3 u Doboistoku, po 2 osobe u Čeliću i Gradačcu, te 1 u Kladnju i Sapni. U posljednja 24 sata zabilježena su 4 smrtna ishoda uslijed posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 1170 osoba, 109 je hospitalizovanih, a 4 su na mehaničkoj ventilaciji. Ostali pozitivni nalaze se u kućnoj izolaciji. A Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljeno je ukupno 1635 uzoraka, od čega je 327 pozitivno na SARS-CoV-2. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U protekla 24 sata u Federaciji preminulo je 9 osoba, i to iz Unsko-Sanskog, Zeničko-Dobojskog, Tuzlanskog, Bosansko-Podrinskog i kantona Sarajevo, saopćeno je iz Zavoda.
Inspekcijski organi u Federaciji Bosne i Hercegovine u toku septembra 2021. godine izvršili su 1902 inspekcijska nadzora, u okviru kojih je kod 57 subjekata ta nadzora uočeno grubo kršenje higijensko-epidemioloških mjera, što podrazumijeva izdavanje 57 prekršajnih naloga u iznosu od 91.400 konvertibilnih maraka. Inspektori su subjektima nadzora kod kojih su ustanovljena manja odstupanja od propisanih mjera izrekli 411 rješenja o otklanjanju nedostataka. Također su izdata i 4 rješenja o zabrani rada te 55 upozorenja. Do kršenja minimuma obavezujućih mjera najčešće dolazi u ugostiteljskim objektima, trgovinama, tržnim centrima, ali i privrednim društvima s većim brojem zaposlenih, odnosno na mjestima okupljanja većeg broja ljudi, saopćeno iz Federalne uprave za inspekcijske poslove. Evropska komisija doznačila je sredstva za Bosnu i Hercegovinu u iznosu od 124.301.000 eura prema sporazumu o kreditnoj liniji između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Centralna banka Bosne i Hercegovine izvršit će raspodjelu prema procentima utvrđenim u memorandumu o razumijevanju između Evropske unije i Bosne i Hercegovine, na način da će 61,5% sredstava biti raspoređeno za Federaciju, 37,5% za Republiku Srpsku i 1% za Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Memorandum o razumijevanju između Evropske unije i Bosne i Hercegovine je potpisan s ciljem pružanja makrofinancijske pomoći zemljama u okviru proširenja i susjedstva u kontekstu krize uzrokovane pandemijom virusa korona. Bosni i Hercegovini je na raspolaganju makrofinancijska pomoć u iznosu od 250 miliona eura u obliku zajma. Iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine danas je izvršena uplata u iznosu od 70,8 miliona konvertibilnih maraka iz transfera prema nižim nivoima vlasti za Zeničko-Dobojski i Tuzlanski kanton. Ova sredstva namijenjena su za pomoć budžetima kantona i to za provođenje strukturalnih reformi te za prevladavanje socijalnih, ekonomskih i zdravstvenih posljedica pandemije, kao i infrastrukturne projekte. Od ukupnog iznosa Tuzlanskom kantonu je uplaćeno oko 39 miliona konvertibilnih maraka. A danas je počela isplata septembarskih invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nosioce ratnih priznanja. Također, nalozi za isplatu civilnih invalidnina, tuđa njega i pomoć invalidnina za civilne žrtve rata upućeni su prema bankama, saopšteno iz Federalnog ministarstva financija. Vlada Tuzlanskog kantona podržala je mišljenje Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona na nacrt Federalnog zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica. Prema mišljenju ministarstva, predloženi nacrt zakona apsolutno je neprihvatljiv za Tuzlanski kanton, kako iz moralnih, tako i iz finansijskih razloga. Iz moralnih razloga je neprihvatljiv obzirom da ima različit tretman članova porodica u okviru postojećih boračkih kategorija, favorizovanja jednih u odnosu na druge, davanje većih prava članovima porodica u odnosu na direktne učesnike u odbrambeno-oslobodilačkom ratu, a iz finansijskih razloga je neprihvatljiv jer bi ovakav nacrt zakona proizveo dodatno izuzetno veliko finansijsko opterećenje za budžet Tuzlanskog kantona. Imajući u vidu navedeno, vlada Tuzlanskog kantona ne podržava stav da se zakon o izmjenama i dopunama zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica razmatra i donosi po skraćenom postupku, nego isključivo u redovnoj proceduri uz provođenje javne rasprave sa realno predloženim zakonskim rješenjima koje su nadležni kantonalni organi u mogućnosti podržati i prihvatiti. Poskupljenje cijene električne energije za privredu u Federaciji Bosne i Hercegovine je neminovnost i to zbog povećanja cijene na globalnom nivou. Međutim, Udruženje poslodavaca vrši pregovore sa vladom i Elektroprivredom Bosne i Hercegovine
kako bi to povećanje bilo u što manjem procentu. Građani se pribojavaju da će povećanje cijene električne energije uticati i na poskupljenje namirnica i ostalih proizvoda. Promjene cijene električne energije već su vidljive na evropskom tržištu, a na našu zemlju one utiču direktno ili indirektno. To znači da je povećanje cijene električne energije u Federaciji Bosne i Hercegovine za privredu, o kome se vode pregovori, neminovnost. Posljednjih dana postojale su informacije kako bi moglo doći do poskupljenja za 70 do 120%, što bi, kako navode u Udruženju poslodavaca, dovelo do ogromnih gubitaka i kraha nekih firmi. Gdje električna energija igra značajnu stavku u troškovnoj strukturi, jer kao što je ozbiljna industrija, tamo gdje su limce, čeličane, ljevonce, pa i ostala industrija namještaja, metala i tako dalje, gdje je dosta toga, gdje je velika potrošnja, to zaista bi već dovelo u opasnost, da kažem, tu kompaniju, da li će uspjeti da podigne cijene svojih proizvoda, posebno oni koji su izvozno orijentisani, koji imaju dugoročni ugovore. Sa poslodavcima se slažu i ekonomisti i navode da je iluzija da bi moglo doći do povećanja cijene električne energije od 100%. Poslodavci traže da to povećanje bude maksimalno do 10%. Morat će vlada ovdje preuzeti jedan dio odgovornosti da u stvari procijeni gdje je manja šteta za društvo. Ja bih rekao, da li je to da, ne znam, elektroprivreda izgubi jedan dio planiranog profita ili da eventualno se ugroze, dakle, neka radna mjesta, da poskupe neki proizvodi i usluge na domaćim tržištu i tako dalje. Ubiđen sam da će to biti jednocifrena stopa, maksimalno 10% poskupljenja. Svejedno, to je puno naročito za one kompanije koje ovise o električnoj energiji kao baznom energentu. Ekonomisti se pribojavaju da će to uticati na smanjenje broja radnika u određenim firmama. Moguće da će to opteretiti neke kompanije u smislu da one daju otkaze o radnoj snazi, privremeno, dakle, imaju problema sa poslovanjem i to smanjuje potencijal našeg ekonomskog rasta, potencijal oporavka i generalno, dakle, vodi ka manjem životnom standardu građana i slabijoj privredi. Kako god bude povećanje, zasigurno će se, kako navodi Čavalić, odraziti i na stanovništvo. Doći će do povećanja cijena određenih proizvoda. Ali sve skuplja, sve poludilo, ne zna se gdje će kraj biti. U čitavom svijetu počinje da divljaju cijene, pa će automatski i kod nas. Nije pravilno da mi penzioneri tolike snosimo državi pare. 400 maraka imam i taman. Sve platim. Ma nije opravdje, svi to opravdano. Nama je živta, sad kako ćemo to je? Dakle, ne možemo dati jasne prognoze kada će doći do navedenog, dok se ta pretpostavka ne ostvari. Ako doći zaista do poskupljenja, kao što je najavljeno, onda vrlo brzo, kroz 2-3 mjeseca, se osjeti efekti, indirektni efekt na tržištu. Novi sastanak predstavnika poslodavaca, vlade i predstavnika elektroprivrede Bosne i Hercegovine zakazan je za ponedjeljak, kada bi se trebalo znati za koliko će biti povećana cijena električne energije za privredu. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je program o finansiranju projekata nedovoljno razvijenih, nerazvijenih i izrazito nerazvijenih jedinica lokalne samouprave u Tuzlanskom kantonu. Radi se o raspodjeli 1 000 000 konvertibilnih maraka koje je vlada Tuzlanskog kantona planirala budžetom Tuzlanskog kantona za podršku u projektima općina Sapna, Teočak, Čelić, Kladanj i Doboj Istok. Završeni su radovi na realizaciji projekta adaptacija zgrade Kulturnog centra Husino i unapređenje energetske efikasnosti mjesne zajednice Husino. Uređena je i spomen soba Husinskoj buni u spomen domu, te završeno utopljavanje objekta i zamjena stolarije. Spomen dom Husinska buna, jedan od simbola Tuzle, od danas je u novom ruhu. Završeni su radovi na utopljavanju i uređenju doma, što za stanovnike Husina predstavlja veliki korak ka daljem investiranju u ovu mjesnu zajednicu u saradnji sa gradskom upravom. Pa mi smo obnovili dom koji nije 50 godina obnovljen. Obnovili stadion, malo nogometni stadion koji je sada urađen po svim pravilima. Uradili smo dva asfalta
u dužini od 1150 metara. Kad bi ovakva saradnja ostala, mislim da mještani i građani Husina bi bili prezadovoljni. Radove su finansirali grad Tuzla i UNDP u okviru projekta integriranog lokalnog razvoja. Vrijednost investicije je oko 111.000 maraka, od čega je grad Tuzla učestvovao sa 33.000 maraka, a ostatak je obezbijedio UNDP u saradnji sa vladom Švicarske. U proteklih dva mjeseca donesu radovi na utopljavanju objekta, odnosno izradi termičke fasade, termičkoj zaštiti stropa ovog objekta, zamjeni vanjske stolarije i radovi na uređenju spomen sobe u Husinskoj buni i djelomično radovi na zamjeni većeg dijela unutrašnje stolarije. Uspjeli smo onda dalje da ovdje lijevo napravi se plato kao mali trg. Dobar je i vrlo pogodan za ljetnju baštu, za ljetnje manifestacije. A onda nam je dobro došlo što je federacija krenula da napravi ovaj kružni tok, tako da sve izgleda mnogo, mnogo ljepše nego što je izgledalo prije godinu dana. Prostorije objekta koristi i Udruga Srce Husina, čiji volonteri su učestvovali u renoviranju prostorija. Udruga nudi besplatnu pomoć mještanima Husina koji se nalaze u stanju socijalne potrebe ili im je neophodna zdravstvena usluga, a nisu u mogućnosti sami osigurati liječničku pomoć. Kao udruga ubacili smo ovdje i neke sportske rekvizite za naše mještane. Ima još tu neki radova koji bi se trebali završiti, ali eto u nekakvoj smo proceduri i nadamo se naravno godine da će to biti završeno. Spomen dom je otvoren za brojne aktivnosti i manifestacije mještana Husina koji su, poručuju učesnici projekta, zaslužili unapređenje i razvoj ove mjesne zajednice. U organizaciji Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i Ljekarske komore Tuzlanskog kantona u periodu od 8. do 15. oktobra u prostorijama Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla održit će se peta postdiplomska škola ultrazvučne dijagnostike vrata. 15 polaznika škole proći će teorijsku, a potom i praktičnu obuku, nakon čega će biti osposobljeni za samostalni rad. Cilj organizatora škole ultrazvučne dijagnostike vrata je da se osavremeni i poboljša nivo ultrasonografije, kao i da se omogući kvalitetnija edukacija ljekara. Obzirom da se u posljednje vrijeme javlja sve veći broj pacijenata oboljelih od štitne žlijezde, izuzetno je bitno da ljekari iz domova zdravlja budu upućeni u problematiku oboljenja štitne žlijezde. Jako je bitno da ljekari porodične medicine, da ljekari stalno uposleni u domovima zdravlja na vrijeme obrate pažnju i da se ti pacijenti usmjeravaju ka kliničkom centru. Također u isto vrijeme se odvija i tečaj ultrazvuka abdominalne hirurgije i u pripremi su još nekoliko tečajeva kao što je tečaj iz elektromiografije, tečaj ultrazvuk srca i tako dalje. U stvari krenuli smo u organizaciju tečajeva radi ponovne edukacije, reedukacije i edukacije mladih kadrova prevashodno kliničkog centra. U sklopu jubilarnih 20. međunarodnih književnih susreta Cum Grano Salis drugog dana manifestacije upriličene su promocije nominovanih romana za regionalnu nagradu Meša Selimović. Pored toga održane su i promocije romana ranijih dobitnika ove prestižne regionalne nagrade. 20. međunarodni književni susreti Cum Grano Salis drugog dana nastavljeni su promocijom nominovanih romana za nagradu Meša Selimović, a jedan od romana je Sinovi kćeri autorice Ivane Bodrožić, koji tematizira kancer dojke kao tabu temu u našem društvu. Zbog nemogućnosti prisustvovanja na promociji romana, autorica se prisutnim obratila putem online platformi. To je pozicija osobe koja je doživjela saobraćajnu nesreću i osim uma i vida ništa više u njenom tijelu ne funkcionira. Zatim osobe koja je zarobljena u tijelu pogrešnog roda i majke koja nastavlja kontinuitet patnje kakav se u balkanskim obiteljima obično i dešava i rezerviran je za žene.
Roman Mladenka Kostanog, autora Želimira Periša, također je među pet nominovanih za ovu prestižnu regionalnu nagradu. Roman predstavlja kompleksnu priču u kojoj je glavna junakinja žena koja traži svoj životni put na relaciji od Čapljine do Beča, u vremenu kada žena nije imala osnovna prava. A isto kao Ivana, Želimir se prisutnima na promociji obratio putem online platformi. Želimir Periš napisao je blistavu knjigu na kojoj je radio 4 godine izučavajući štošta, od geografskih karata, puteva, pobuna u Zadru do narodnih lijekova i guslarskih epova. Dakle, čovjek koji je programer se morao pretvoriti i u guslara. O vrijednosti te knjige valjda dovoljno govori činjenica da je već dobio nagradu te portala za najbolji roman u Hrvatskoj i da je evo u finalu nagrade Meša Selmovića bio i u finalu nagrade Fritz koju dodijelio Dnevni list 24 sata. Pored promocije nominovanih romana za nagradu u okviru Međunarodne književne manifestacije Cum Grano Salis, održava se i promocija autora nagrađenih prethodnih godina. Među njima je Jesenka Marić, koja je ovom prilikom promovisala svoj roman Kintsugi tijela, ispričan sa autobiografskog gledišta. Roman Kintsugi tijela jeste zasnovan na vlastitom iskustvu, ali ono što mi imamo u romanu je u stvari autofikcija. Dakle, ono što sam ja radila i čime sam se bavila je u osnovi bila književnost. Ja sam pokušavala da iz vlastitog iskustva uzmem stvari koje bi bile podesne za književno tretiranje, odnosno da vlastiti život i vlastito iskustvo posmatram kao određeni materijal iz kojega pokušavam da napravim književni tekst. Autor Faruk Šehić je 2012. godine dobio nagradu Meša Selimović za roman Knjiga o Uni, a ovom prilikom je predstavio svoj novi roman Greta. Recimo da je teško strpati u jednu rečenicu, ali bi ja uvijek definisao kao da je to jedna mala slika, jedan mali portret jedne porodice koja se suočila sa svojom sudbinom i koja je prevazišla strahote, užase, rata i koja se vratila u svoj grad. 20. jubilarni književni susreti svakako su ušli u historiju, a iz gradske uprave ističu da je nagrada Meša Selimović poprimila jedan ozbiljan epitet regionalne nagrade. I ovo to je već tradicija. Ovo su 20. susreti. Mnogi važni, već sada je malo kazati regionalni, nego i evropski pisci su dobili tu nagradu. Neki od njih su ušli u istoriju književnosti, neki su ušli u filmsku industriju, romani su im filmovani, tako da sam ponosan da je Tuzla vlasnik najveće književne nagrade za roman. Pored navedenih romana za nagradu Meša Selimović za najbolji roman, nominovani su Putujuće kazalište autora Zorana Ferića, kao i Kontra Endorfin autora Svetislava Basari. Svečana dodjela nagrade bit će održana u subotu u Narodnom pozorištu Tuzla sa početkom u 20 sati. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra se sastaje sa selekcijom Kazahstana u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2022. godine u Kataru. Nogometaši Bosne i Hercegovine i dalje su bez pobjede, a u dosadašnjem dijelu kvalifikacija osvojili su 3 boda iz 4 utakmice. U bosansko-hercegovačkom taboru uvjereni su da imaju bolji tim od domaćina sutrašnjeg meča i očekuju pobjedu. Susret između Kazahstana i Bosne i Hercegovine na rasporedu je u subotu u 15 sati na Astana Areni u Nursultanu. 3 dana kasnije reprezentacija Bosne i Hercegovine gostuje u Ukrajini. I za kraj govorimo o vremenu. U narednim danima očekuje nas i dalje nestabilno vrijeme praćeno padavinama. Osim kiše, moguć je i slab snijeg. Da je prava jesen nastupila, svjesni smo kada pogledamo kroz prozor ili izađemo napolje. Kišobrani nešto toplija odjeća stvari su koje rado nosimo ovih dana. Svi oni koji svoje jesenje kišne dane provode pored prozora u toploj dekici sa šoljom čaja u ruci ili uz neki dobar film, svoju rutinu nastavit će i u narednih nekoliko dana, dok će ljubitelji planine i snijega već za vikend moći uživati u prvim pahuljama snijega. Nestabilne vremenske prilike zadržat će se i narednih 6 dana. U dane vikenda uz kišu moguće je snijeg na planinskim vrhovima centralne Bosne. Od idućeg četvrtka izgledna je stabilizacija vremenskih prilika, prestanak padavina i razbijanja oblačnog sistema.
ali i dalje uz jutarnju maglu duž doline rijeke spreče. Do 14. oktobra temperature zraka bit će niže u odnosu na uobičajene temperature za ovo doba godine. Na području Tuzlanskog kantona tokom jutra temperature zraka iznosit će od 3 do 6 stepeni Celzijusovi, dok će se dnevne kretati između 8 i 13 stepeni. U stabilnije vrijeme koje se prognozira od 14. oktobra temperature će uslijed dužih sunčanih intervala blago porasti. U jutarnjim satima očekivane vrijednosti od 8 do 13, dok će tokom dana vrijednosti maksimalnih temperatura dostizati 23 stepena Celzijusa. Bitno je istaći da će padavine koje se prognoziraju do 14. oktobra biti povremene i mjestimične, stoga, iako s prozora ne vidite kišu, ne zaboravite ponijeti kišobran. Bilo bi to sve što smo pripremili u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostajte uz program Televizije Slon.